Uči i nas, Bože, molim. Ono što se sve rekao molitvi, daj nam sadnju srca da tako živimo i radimo po Kristu Gospodinu našem. Amen. Dobro lijepi moji dragi ljudi. Krenimo u razmatranje, u predavanje u temi o molitvi. Što je to molitva? Što ti misliš? Pa dođeš tu za ovaj mikrofon da te ljudi pitaju što bi mi rekao? Što je to molitva? Ti koji si vjerni, koji ideš u crkvu na misu, kažeš da Boga moliš. Što je molitva? Što je za tebe molitva? Što misliš? Što bi odgovorio? Čujem odgovore, razgovor s Bogom. To je službena definicija molitve u katekizmu Katoličke crkve, koja definira molitvu kao razgovor s Bogom. Ali ja vas sada iskreno pitam, da li je to stvarno molitva? Da li tvoje srce s tom definicijom zadovoljno? Jer to zapravo sve što možemo reći o molitvi, da je molitva razgovarati s Bogom. Ljudi, ja se s time ne slažem, a sad ću vam objasniti zašto. Krist nam je dao dvije zapovjedi ljubavi. I jasno je rekao, ljubi Boga svoga, svim srcem svojim, svom dušom svojom, svim umom svojim, svim silama svojim. Ljubi me, prvim riječima. Kad ti kao čovjek nekoga ljubiš, sjetite se osobe sada koju volite. Da li se zadovoljavate samo time što razgovarate s tom osobom? Pa naravno da ne. Ako nekoga volim, onda čitavim srcem i bićem željnem da bude jedno s tom osobom. Dva supružnika, muž i žena, ne zadovoljavaju se u svom odnosu ljubavi samo time što razgovaraju jedno s drugom. Već njih dvoje postaće jedno tijelo i jedna duša. Ako je tako postavio Bog na razini čovjeka i čovjeka, gdje je više onda na razini čovjeka i Boga? To je ono o čemu ću ja govoriti sada. Za mene molitva nije samo razgovor s Bogom. Jer na jednom mjestu u Svetom pismu Isus jasno kaže, ovaj me narod ustima slavi, dakle razgovara ustima, a srce mu je daleko od mene. To su Isusove riječi. Kad se tuži ili šali Gospodce, na krivi način molite. Vjerujte mi ljudi, vi možete učiniti sve odrede i zakone za sve. Vi možete ići na sve sakramente i pričešćivati se na svake nedeljne misi. Možete moliti sva priča, i jutarnju i večernju i sretni čas, sve iz časa slova. Možete moliti krunicu svaki dan, ali vam srce bude daleko od Boga. Jedno je moliti Boga ustima, a drugo, kad iz punine srca usta mu govore, kaže Bog. Kada je srce to koje je živo i pokreće namisli, pokreće i naše usne i naš jezik i sve da izgovorimo Bogu molitvu. Kada ja nekoga volim, ništa mi teško nije učiniti za njih. Ako istinski Boga volim, onda moj odnos s Bogom ne mora biti samo na riječi, nego prožima čitavo moje djelovanje, čitav moj život. Najveći učitelji molitve, najveći mistici kroz povijest naše crkve, katoličke, ali i mistici molitve i drugih religija, ljudi koji su ušli u taj misterij odnosa s nadnaradnim, s Bogom, s vječnošću, svi govore isto, svi se slažu oko isto. Naš redoviti odnos s Bogom je neposredan. Preko određenih slika, kipova, liturgije recimo, određenih tekstova, riječi, predođbi o Bogu. Neposredan. Da se mogli spoznati Boga direktno, intuitivno, srce, to je ljudi moji moguće. Jer, rekao sam vam jučer da se i sve crkve i katedrale, se križevi i Biblije spale. Boga se uništiti ne može, jer on je utepan. Istina Božja leži utepan. Doći u sebi i tu otkrivati Boga u sebi je sposobnost koju mistici nazivaju
pravom odgajati svoja srca, da naš odnos s Bogom ne bude neposredan preko određenih stvarnosti, nego direktan, posredan, da ga ja osobno iskušavam i živim u svom životu. Takva molitva ili takva sposobnost za molitvu zove se molitva srca ili hezifatska molitva srca ili kontemplativna molitva. Ima raznih pojmova za takvu molitvu. Postoje nekoliko gradacija molitve. Ali evo, ja recimo želim doći do Boga i želim Boga moliti. Prvo što moram učiniti jeste doći k sebi. Ja ne mogu preskakivati određene stepenice. Ja moram slijediti tijek, slijediti prirodni zakon, ako želim istinski učiti moliti s Bogom komunicirati. Da nas nisu učili hodati, išli smo 4 noći, ali smo gledali druge kako hodili na 2 noge. I pomagali su nam držajući za ručice. I padali smo, ali sad smo naučili hodati, hodali. Ako vas nikada do sad nisu istinski učili moliti, to ne znači da vi nemate sposobnost za molitvu. Samo nije do kraja izgrađena. Postoji ptica kokot, koja je prije nego je čovjek stavio u kavec i prvi tomu bila divlja ptica. Letila je koji se ptica, a danas poleti 2 metra i smrti. Izgubila je sposobnost za letenje. Mi se rađamo s prirođenim sposobnostima za Boga, za vječno, za taj misterij sveprisutnog Boga u nama. Samo je pitanje tko nas je i na koji način odgaja, jer mi smo djeca vremena i svi koji su utjecali na naš život ostavili su traga na nas. Kažem vam, pitanje je tko i na koji način da se učimo moliti. Da li su vam probudili srce u vama ili su vam samo stvorili okvire koji se morate držati? Zadovolji zakon i zato toga ne je. A ljubav nadilazi sve to, ako je srce živo. Čovjek je prost, na sliku je Božja. Bog, kažemo, Otac, Sin i Duh Sveti. Jedan Bog u 3 božanske osobe. Pa skoro pa gruba slika, ali možete uzeti, evo, voda. Ima 3 agregatne stvari, tekućina, led i plin. Isto tako. Čovjek, sam kao osoba, tijelo, psiha, duh. Obitelj, kao jezgra društva, otac, majka, ljubav oca i matere rađa dijete. Ljubav oca i sina rađa 3. božansku osobu. Mi igramo se slikama, ali izgleda da je sve nekako tako postavljeno. Ja kao čovjek ne mogu secirati svoje tijelo, svoj razum, svoju dušu, jer ja sam kompaktno jedino. Ja trenutno imam i tijelo, i misli, razum, memoriju, pamćenje, ali imam i srce i dušu. Sve to troje čini mene ovakvim kakav nisam. Za doći voliti Boga, ne mogu doći, a da preskačem jedan od segmenta svoje osobnosti. Tu ljudi jako pogreše. Ljudi koji naglaše samo tjelesnost, postaju hedonisti. Ljudi koji naglaše samo racionalni aspekt svog života, postaju racionalisti. Ljudi koji naglaše samo duhovno, postaju fanatici. Nema takvog puta do Boga. Put do Boga je u ravnoteži svega ljudskoga. Ja, kao osoba, punina svoje osobnosti, moram se izgrađivati na duhovnom putu do Boga. To je onaj pravi put. Jedan je veliki mistik jedne druge religije rekao: ako je žica na gitari prenategnuta, puknuće. Ako je labava, ne donaša zvuk, nema zvuku labava. Treba biti savršeno ušlišna. On govori, treba biti srednji put. Tada daje pravi zvuk. Dakle, sve što vam je darovano od Boga, sve vam je darovano da preko toga dođete do Boga. Ja čitavom svojim bićem, čitavom svojom osobnošću kad molim, želim moliti Boga. Naš je život, sad ću vam dati jednu sliku, kao da na ruci držim jednu prekrasnu tacu. Na toj taci su 3 hrpice pijeska, jedna mala, jedna malo veća i jedna najveća. Tu tacu drži dragi Bog, a ta taca je simbol moga života. Na toj taci, na životu, ova mala hrpica pijeska je moje tijelo. Ova
malo veća je moj um, moj rad, moje uspomene, memorije, upisane stvarnosti, moja porcica, svijest, nacija, seksa, memorija, razum, racija. Ova najveća hrpica pjeska je moja duša, moj duh, moj besmrtni duh, gdje počela Bog. Zna se kad čovjek umre, srce prestane kucat, ali 24 sata nakon što je srce prestalo kucat, još čovjeku raste brada, kosta, noga. Tek onda tu umire mozak, a tek onda možemo klinički reći znanstveno medicinski čovjek je umro. Dakle, postoji jedan svijet, čak i umiranje. Postoji gradacija, nešto je na nižoj, nešto na srednjoj, a nešto na najvećoj razini. Što Bog čini sa tim 3 hrpicama pjeska? On nježno ljulja tu kacu. A što se događa s nama? Ova najveća hrpica pada na najmanji i sve dolazi u jednu ravnotežu. Pa si malo dobro volje, pa si malo loše, pa si malo u milosti, pa ti malo Bog da kušnje, pa te malo digne, osjećaš u molitvi, srce je gori od radosti, onda mi naprijed dođe, moliš iste molitve, ali sve nekako prazno, Bog nas odvaja. To je život, malo lijepo, malo ružno, malo zdravlja, malo bolesti, malo noći, malo dana. To je život, Bog nas mjesti, odgaja. Svi mistici o tome govore. Ja sam se ugodno šokirao kad sam čitao pisma koja je pokojna za mene sveta majka Tereza pisala svome duhovnika. Njoj je Bog dao veliku milost, da kada je doticala gubava čovjeka, bolesnika, imala je u srcu osjećaj, stanje u duši toga Krista dira. Lako tako. Ja sam mislio po blagosti njoj, koju milost je imala. Dotaknut bolesna, ono čirevi, smrdi, gnoj, iz tijela se cijeli, ali njoj je lako jer ona u srcu ima osjećaj da Krista dira. Je, ja sam to mislio da je tako bilo. Je u početku, ali ne do kraja života. Svjedočanstva pisma spominju da zadnjih 20 godina svoga života joj je Bog odustao od milosti. Jednostavno više tako bilo, nije u njene duši. Ona se tuži svom duhovniku i pita se da li još uopće vjeruje u Boga. To tek nakon smrti doznaje. Znate koja je veličina majke Tereze? Ta što se na njoj to nije primijetilo. Ona je i dalje s istim žarom, s istom ljubavnom njegovala kubave i sirotinju i djecu iz kontejnera vadila kao i tada kad je imala milost da to čini. To je njena veličina. Sveta Tereza Avijska, svetica, je rekla: ljubila bih te Bože i da neba nema. To je molitva. Ne ljubim Boga i ne volim Boga samo kad mi je lijepo. Ne molim Boga samo kad u molitvi osjećam ugodu. Ne ljubim Boga, nego ljubim te Bože čak i da neba nema. Poradi Boga samoga, poradi istine jer ti jesi. I kada nestane ugoda u srcu, i kada Bog pusti na vjetrometinu jer nas želi pročistiti kod oba, jer pitanje što će se doći u naš život, ostati fundamentalno uz Boga i činiti s istim žarom sve, kao da si u milosti, to je put katoličke duhovnosti. To je put križa, to je mistika. Jedino vas takva molitva, bez ikakvog traženja nagrade ili ugode, može pročistiti kao Krista na križu. To je mistika i molitva srca o kojoj vam ja večera danas želim govoriti.